U poluvremenu utakmice Sloboda ČSK Pivara održana je i međunarodna atletska trka na 3000 metara trofeji grada Užica. U konkurenciji 12 takmičara iz Kenije, Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore triumfovao je Osman Junuzavić sa rezultatom 8:17. Drugi je Miloš Pendić iz atletskog kluba Čajetina, dok je treći kroz cilj prošao Belmin Mrkanović iz atletskog kluba Doboj. Pobednik Junuzavić je član atletskog kluba iz Doboja, ali je registrovan i kao član atletskog kluba Mladost iz Užica. Na kraju atletske sezone 8:17 je jedan od najbolje istrčanih rezultata u Srbiji u ovoj godini. Drugi put sam ovdje u Užicama. Prelijepa atmosfera, publika koja tokom cijeli 7,5 krugova zaista pravi nevjerojatnu atmosferu i što daje još veći motiv da se bolje istrči trke na 3000. Zadovoljan si tvojim vremenom? Ja sam ovaj lični moj rezultat, za 15 sekundi sam popravio.